Šta je urađeno tokom prve godine nove vlasti u Trebinju? Različite ocjene stižu iz redova vlasti i opozicije i građani podijeljeni. U rudniku i termoelektrani Gacko uglja ima samo za još dva mjeseca. Koja su rješenja? Hoće li pijačni prodavci u Gacku konačno dobiti normalne uslove za prodaju? Ovo su teme u večerašnjem Trouglu. Dobro veče. Prije godinu dana u fotelju gradonačelnika Trebinja smjestio se Luka Petrović. Tokom prvih 365 dana nova gradska uprava pokrenula je sve programe i projekte iz zajedničke izborne platforme, smatra gradonačelnik. Formiran je fond solidarnosti i nekoliko javnih ustanova. Ulagano je u zdravstvo, obrazovanje, sport i kulturu. Sve čime se gradonačelnik hvali, za opoziciju u gradskom parlamentu su samo skromni rezultati. Megalomanska obećanja svela su se na 2-3 infrastrukturna projekta, poručuju opozicionari, građani podijeljeni kada su u pitanju rezultati gradske vlasti. Reorganizovanje mjesnih zajednica, formiranje fonda solidarnosti i novih javnih ustanova, materinski dodatak, pomoć mladim bračnim parovima, ulaganja u zdravstvo, obrazovanje, sport i kulturu, nabrajao je gradonačelnik Trebinja Luka Petrović rezultate svog rada preko pola sata. Kada se sve svede, kaže, najvažnije je od svega da su sa mrtve tačke pokrenuti svi programi iz zajedničke izborne platforme. Nema ni jedne stvari koja nije pokrenuta sa mrtve tačke, a ima one koje su već završene. Međutim, najvažnije je da smo prepoznali funkcionisanje lokalne zajednice koja ne može bez mjesnih zajednica, da smo učinili mnogo toga da se napravi srednjoročni plan kapitalnih investicija, na osnovu koga formiramo kapitalne planove ulaganja u narednim godinama, da smo uradili strategiju razvoja grada Trebinja po kojoj će se grad prepoznavati u narednih 10 godina, da smo prepoznali socijalnu politiku i klasifikovali je, napravili kriterijume i prepoznali sve kategorije društva gdje je ciljano mjesto bila porodica i mislimo da nema porodice u Trebinju do koje nije došla mjesna zajednica, osim ako nisu bili u kući, i da je prepoznala problem i da mnogi problemi se sada analiziraju i rješavaju u narednom periodu. Prepoznati problem svake porodice i pomoći koliko se može. Princip je rada gradske uprave od koga se neće odstupiti ni u narednim godinama, najavljuje gradonačelnik. Ima porodica koji danas dobijaju po tri vrste raznih pomoći, a ima još oni koji čekaju jednu pomoć. I mi smo uvjereni da ćemo, evo za godinu dana smo došli do porodica, a da ćemo za sljedećih, kako smo i obećali, do narednih izbora, znači trebalo nam je eto, godinu i 10 mjeseci, ćemo mi apsolutno svakoj porodici pružiti jednu vrstu pomoći. U Trebinju ima ukupno 8.500 domaćinstava, 8.500 registrovanih porodica i vjerujemo da ćemo do svake kuće doći sa jednom vrstom pomoći koju je očekivala ta kuća ako se izrazila za vrstu pomoći. Sudeći bar prema izjavama predstavnika partija koje čine koaliciju Snažno Trebinje, gradonačelnik nije imao problema sa koalicionim partnerima, pa mu je rad na ostvarivanju zacrtanih planova, bar što se toga tiče, bio olakšan. O prvoj godini rada i rezultatima iz njihovih redova samo riječi hvale, do duše uz više ili manje entuzijazma. Mi smo ubijeđeni da ova godina je dosta bila dosta uradila, međutim u narednim godinama to će biti još značajnije. Čak bi se usudio da kažem da je ova godina bila sanaciona, međutim ono što smo obećali ipak morat ćemo to da guramo naprijed i da se toga držimo ono što smo izdogovarali. Što se tiče stava penzionera, kako penzioneri vide prošlu godinu, godinu dana nove skupštinske većine, ono što sam ja mogao da čujem i u komentarima u kojima sam učestvovao, jedno veliko, ogromno oduševljenje kod ljudi, ne rezultatima koji su postignuti, jer najviše penzionera nije dobro ni informisano oko rezultata koji su postignuti, koji su u toku, koji se rade, ali je ogromno raspoloženje, zadovoljstvo penzionera koji primjećuju preko sredstava, preko medija, preko konferencija, investicionih konferencija, aktivnosti radova po gradu, od komunalnih radova, od građevinskih vodovod,
od uređena ulica. Znači, ljudi prepoznavaju da je puno aktivnosti se pokrenulo. Ono čime se gradonačelnik hvali za opoziciju u gradskom parlamentu su samo skromni rezultati. Megalomanska obećanja svela su se na 2-3 infrastrukturna projekta za koje se ne može reći da su uspješno završeni, kažu opozicionari. Što se tiče infrastrukturnih objekata, imamo nedovoljno rekonstruisanu glavnu ulicu, imamo, vidite, raskopan, već 4 mjeseca raskopan, a ne završen gradski park. Od svih onih predizbornih obećanja jednostavno na terenu nismo imali ništa. Dakle, sjećate se svih tih megalomanskih obećanja. SNSD je jednostavno partija koja pred svaki izborni ciklus ulazi sa nekim megalomanskim obećanjem. Obećavali su neku obilaznicu, nekom novom trasom, već posljednjih pola godine niko ne govori o toj obilaznici. Tu se nije pomjerilo sa mrtve tačke. Dakle, ono gdje se primijetila aktivnost aktualne administracije je bilo zaista zadovoljavanje neke forme, a ne suštine. Ja nisam ciničan čovjek i bilo je tih nekih pozitivnih inicijativa i vjerujem da iza toga stoji dobra namjera, ali realni rezultati su zaista jako skromni. Sva predizborna obećanja gradonačelnika Luke Petrovića u smislu istočne obilaznice koja je bila gromoglasno najavljena, zatim pronatalitetne politike uopšte nisu ostvarene. Vidimo što se tiče obilaznice da nema nikakvih radova, da uopšte više nema priče o gradskoj obilaznici. Sve što je uradio u ovom periodu, to je asfaltiranje glavne ulice koja po nama nije trebala da se uradi na onakav način, što bi se reklo, brzopleto, već je to trebalo uraditi na način kako su mu preporučivali stručnjaci, znači u etapama, da se definitivno riješi problem glavne ulice, ali smo vidjeli, nažalost, da sa prvim velikim padavina da je bila prava poplava na glavnoj ulici, kao i na samom trgu. Odsustvo stranih investitora i donacija gradonačelnik prećutkuje, a ono je evidentno, kažu opozicionari. Ono što se sad radi već je dogovoreno davno, kažu i nabrajaju. Rješavanje problema vodosnabdijevanja kroz 3 faze, Palata pravde, prečistač otpadnih voda. Jeste SNSD pokušao preko neke investicione konferencije u maju, ali očigledno su rezultate investicione konferencije ravni nuli i iako oni najavljuju istini za volju da će biti nešto te investicione konferencije, ja sam uvjeren da će rezultati u tom infrastrukturnom i da kažem investicionom smislu biti ravni nuli. Presjecanje raznoraznih vrpci kao otvaranje Vokela, Nešković pumpa, vodosnapjevanje Zubačkog platoa, Central Park, to smo mi maltene sve završili. U stvari, prethodni gradonačelnik Slavko Vučević zajedno sa tadašnjom skupštinskom većinom koju smo mi činili i oni sad tu samo presjecaju vrpce. Ništa novo nisu donijeli ovaj grad. Predstavljajući medijima urađeno u prvih 365 dana mandata, Petrović je napomenuo teškoće sa naslijeđenim deficitom u gradskom budžetu i višak zaposlenih. Prvi problem je riješen pomoću kredita, drugi otkazima. I evo danas mogu da saopštim da je u gradskoj upravi ukupno 248 zaposlenih, znači izuzimajući 4 funkcionera, mi imamo 100 ljudi manje u odnosu na onaj broj koji smo zatekli 365 dana ranije. Mi smo uspjeli da uzmemo kredit, u ovoj godini provedemo ga i izvršimo, da kažemo, plaćanje svih dugova koji su ostali u gradskoj upravi. Za gradsku opoziciju ni kredit ni otkazi nisu bili potrebni i opravdani. I da smo mi nastavili da vršimo vlast, na dan 31.12.2016. godine u gradu Trebinju bio suficit. To je vrlo bitno da znaju građani Trebinja. Svjedoci smo da je u posljednjih mjeseci na ovaj ili onaj način se primaju radnici u gradsku administraciju, pogotovo u javne ustanove, tako da se zaista pokazuje da smo ispravno kritikovali tu priču otpuštanja radnika. SDS je uvijek na stanovištu da je posljednje što treba uraditi otpustiti radnike bez razrađenog socijalnog programa. Na to smo upozoravali i u izjavama, na to smo upozoravali i na skupštinskim zasjedanjima. Nažalost, to niko nije našao za shodno da uvaži te naše sugestije i imamo rezultat takav kakav imamo. Nije samo gradonačelnik dijeli otkaze. Kaže da je zaslugama gradske uprave obezbijeđeno 110 sigurnih radnih mjesta na 2 godine. Bili su program
zapošljavanja i program samozapošljavanja. Što se tiče programa zapošljavanja, on je već riješen i on će biti ovih dana produžen rok za nastavak tog programa, jer smo predijelili oko 470.000 konvertibilnih maraka i nismo iskoristili sva sredstva. Ukupno po tom programu je zaposleno u privatnom sektoru 32 osobe. A što se tiče programa samozapošljavanja, on je u obradi i evo, mislim da će sutra biti potpisana odluka. Mogu da saopštim da je prijavljeno bilo 115 ljudi, 82 osobe koje se nalaze na Zavodu za zapošljavanje su podnijele biznis plan neophodan da bi pristupile nepovratnim sredstvima koje daje grad Trebinje u iznosu od 4.000 do 12.000 konvertibilnih maraka i ukupno lica koje će se zaposliti po tom programu, vjerovali li nije, 78. Zbrinjavanju viška radnika gradske uprave djelimično su poslužile i tri nove gradske ustanove – Građevinsko preduzeće Radnik i javne ustanove Bazeni Trebinje i Ekologija i bezbjednost, za koje pak u opoziciji kažu da su bar za sada bez rezultata. Gradonačelnik je posebno ponosan na Fond solidarnosti i u njemu prikupljenih pola miliona konvertibilnih maraka koje će kroz razne socijalne programe podijeliti. Taj Fond solidarnosti prije svega sredstva je usmjeravao u vantjelesnu oplodnju, treću vantjelesnu oplodnju, u materinski dodatak, jer smo uveli program materinskog dodatka za majke koje su rodile treće i četvrto dijete, a nezaposlene su. Ove sljedeće godine planiramo i svaka majka koja je nezaposlena da ima materinski dodatak. Onda je pomoć djeci koja žive na selu, a pohađaju škole u gradu ili na selu. Onda je iz Fonda solidarnosti se određenim dijelom financira pripravnički staž u realnom sektoru i volonterski staž u državnim ustanovama, onome ko bude aplicirao na ovaj javni poziv koji je još uvijek u toku. Ipak u opoziciji ne vjeruju da je gradonačelnik davao više nego što je uzimao. Tako ističu da su ovu godinu obilježili brojni nameti građanima. Tu su poskupljenje parkinga, takse za organizovanje svadbi, takse za uređenje grobnih mjesta i formiranje Fonda solidarnosti. Što se tiče ovih novih nameta, to je apsolutno jedna priča za sebe. Dakle, prije svega mislim na Fond solidarnosti, mi smo i na skupštinskim zasjedanjima konstatovali i pitali se konstatovali da je to upitno koliko je to zakonska regulativa i vi znate da je taj proces se trenutno nalazi na sudu. Dakle, to je jedna situacija koja gdje se bez ikakvih kriterijuma, znate povećanim, da sada ne ponavljamo po stoti put, po kriterijuma, dakle, traže od određenih privatnih pravnih lica, traži se određena apenaža za Fond solidarnosti. U kom smislu je to zaživjelo, ja mislim da nije u dovoljnom. Baš kao što trebinski političari nijesu saglasni koliko je urađeno za proteklu godinu, nijesu ni građani, pa rad gradske vlasti različito ocjenjuju. Uglavnom nabolje, nije još baš kako treba, ali bolje, ipak je bolje. Radi se i vidi se samo da je to bolje nego je bilo. Nešto što su radili da biste vi izdvojili kao pozitivno? Pa dobro, eto, pomaže se svugde gdje god je potrebno i omladini i rade se i parkovi i svašta nešto. Vidi se da se nešto radi. Jedno. Prije se to jako loše radilo. Da vidim što je bilo prije i sada. Ništa ne. Ne vidim da je, kad je sezona bila, možda je bilo napred, kad sad su prazne stolice i stolovi, prema tome je narod je otišao, sad je grad penzionera. Tamo se ljudi mijenjaju, vlast se mijenja, a mi se kosekiramo ko će biti u kojoj fotelji. To je glupost. Neka bude kogo će. Znači isto, a? Ništa se ne mijenja. Šta, a šta će se promijeniti? Šta? Evo recimo, je li nešto urađeno? To, nešto mažu, to vidi se po putu i to. Ima i to, dosta ima pomaka na svim poljima. Vjerovali ili ne, radi se, vidim, zadovoljni su ljudi. Treba to poštovati, pomagati im koliko se može i mi sami moramo utjecati da ide bolje. A jesu li nešto, evo, šta biste vi izdvojili što je urađeno? Evo, na primjer, napravili se glavnu na ulicu, asfaltirali, pa evo pravi se park, pa ne znam, izrađene su neke stambene zgrade.
U prvih 365 dana svog mandata gradonačelnik je pokazao da ima plan i za sređivanje stanja u trebinjskom sportu, i to preko novoosnovanog sportskog društva Leotar, u okviru koga je formirana škola sporta za djecu koja osnovcima kroz besplatne treninge pruža šansu za zdravije odrastanje. Pregovori sa zainteresovanim kineskim kompanijama o izgradnji termoelektrane Gacko 2 privode se kraju. Konačan dogovor je blizu, uvjeravaju nadležni. No prije nego što on bude postignut, proizvodnja u rudniku i termoelektrani Gacko mogla bi da stane. Uglja ima za još samo 2 mjeseca. Tačnije, uglja ima, ali ne i načina da se kopa. Gačani su 2 puta raspisivali tendere koje je obarala Kancelarija za žalbe u Sarajevu zbog pritužbi firme iz Prijedora. Rudnik i termoelektrana Gacko kasni sa otkopavanjem otkrivke 6 mjeseci. Razlog je žalba prijedorskog preduzeća Niskogradnja Marijanović. Naime, ovo preduzeće se žalilo Kancelariji za razmatranje žalbi za uslove tendera. Postupak traje od marta, a uglja ponestaje. Kako sada stvari stoje, ostalo ga je još za 2 mjeseca. Mi smo preduzeli sve zakonom propisane procedure da bismo na vrijeme obavili taj pregovarački postupak. Međutim, došlo je do nekih primjedbi, žalbi od strane nekih izvođača koji nisu bili zadovoljni našom tenderskom dokumentacijom i zahtjevima, što su sproveli kroz ovu agenciju za javne nabavke. Mi smo ispoštovali to što su oni tražili od nas, dostavili svu dokumentaciju, međutim oni su nam obustavili to i usvojili žalbu ovih izvođača, mislim da su iz Prijedora ili ne znam odakle. Povoljan period za radove na otkrivci je propušten, žale u gatačkom gigantu i objašnjavaju da se preduzeće u teškoj situaciji našlo krivicom drugih. Kancelarija za razmatranje žalbi je direktno prekršila zakon o javnim nabavkama i ono je omogućila rudniku i termoelektrani Gacko provođenje radova na otkopavanju otkrivke, poručuju iz ovog preduzeća. Ne radi se ovdje o samovolji niti odluci uprave preduzeća, niti bilo koga ovdje. U ovom preduzeću. Znači, mi smo obavezni i ovi ljudi rade ovdje po projektovanim stanjima, znači, i projekat nalaže, znači, tačno tip mehanizacije, uslovi i tako dalje, ono što mora raditi i način na koji se mora raditi u rudniku. Tenderski dokumenti su bili sačinjeni u skladu sa projektnom dokumentacijom i mi nema, niko ovdje, ne mi, nego niko nema pravo mijenjati to na neki u odnosu na već projektovano. Nas je kancelarija dovela u situaciju, odnosno naložila nam praktično, da mijenjamo projektovane vrijednosti, projektovane uslove i tako dalje, što mi nemamo pravo. I dok se polako troše zalihe, u Gacku su prinuđeni da traže druga rješenja. Za otkopavanje uglja potrebne su lakše mašine i transportna vozila, koje rudnik ne posjeduje. Zbog čega uopšte moramo raspisivati taj tender? Moramo zato što se radi o kvartarnim sedimentima, koji su, znači, gdje je velika mehanizacija ne može da radi, to su meki, znači, gline, humus, gline i tako dalje, uglavnom se radi o glinama, i u kontaktu između jelovine i glina gdje je zavadnjena sredina, krupna mehanizacija ne može da radi, mi posjedujemo uglavnom krupnu mehanizaciju, a s druge strane, ako tu mehanizaciju prebacimo na te kvartarne sedimente, onda ćemo napraviti, imat ćemo jako mali učinak, a napravit ćemo veliki zaostatak u otkrivci na otkrivanju glavnog ugljenog sloja. I to nam je sada zaista problem, mi smo već pokrenuli, radimo nešto s opcijom mehanizacijom što možemo, to ide jako teško i sporo, ali će uprava preduzeća morati na neki način da po hitnom, nekom hitnom postupku riješi taj problem. Kako će rudnik i termoelektrana Gacko riješiti problem, preporuke su stigle iz Banja Luke. Tokom posjete Gacku, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik savjetovao je rukovodstvu preduzeća direktnu pogodbu sa izvođačem. Ja podržavam da poslovodstvo uđe u proces slobodne pogodbe sa izvođačima koji su tradicionalno ovdje, koji se ništa tu se ne mijenja, svi znaju šta ko može da radi tu, i da se obezbedi, primarno je da se obezbedi da ne dođe do zastoja. Ukoliko ne bude otkrivke, može se desiti da zaustavi se proizvodnja, a to su ogromne materijalne štete za postrojenja ovdje koje postoje.
Tako da je neefikasan sistem javne nabavke na nivou Bosne i Hercegovine apsolutno je kočnica za uspješan razvoj ovakvih kapaciteta kao što je ovdje. Došao sam tu da podržim poslovodstvo u naporima da obezbedi dugoročnu stabilnost. Gačani su dva puta raspisivali tendere koje je obarala Kancelarija za žalbe u Sarajevu zbog pritužbi firme iz Prijedora. Otvaranje novog tendera i čekanje na odgovor komisije moglo bi prouzrokovati ogromne financijske štete, upozorava predsjednik Republike Srpske. Ja sam rekao ovdje da postoji u martu pokrenuta procedura, da zbog sistema javnih nabavki kako jesu, do sada nije završen žalbeni postupak i da to ugrožava, sada poslove otkrivke, da tu ima otkrivka od koliko 400.000 tona, a godišnja potreba je 2 miliona tona. I da sada kada već su zakasnili sa procesom, ako se dođe do toga da se sada čeka komisija u Sarajevu, je li tako? Da. Pa da onda otvorite novi tender, pa da opet dođe do novih žalbi, vi ćete doći u poziciju da nemate uglja i da će ovdje postrojenja stati. Ako to stane, to su stotine miliona šteta. Direktna pogodba sa izvođačem kratkoročno rješava problem. Dugoročno to radi reforma sistema javnih nabavki, koji je prema Dodikovim riječima mjesto najveće korupcije. Preduzeća kao što je Rudnik i Termoelektrana Gacko ne treba da budu u takvom neefikasnom sistemu, poručuje Dodik. Ovo što ovakva preduzeća ne treba da budu sistem javne nabavke. Vi imate situaciju da vam nešto ovdje otkaže što ne možete da predvidite u tehnološkom smislu i morate da provodite sistem javne nabavke, pa se nađu neki koji špekulativno se žale, pa oni, pa ovi, pa onda izgubite 6 mjeseci i naravno, onda, a javnost hoće struju, tržište hoće struju i pitate za odgovornost, naravno. Ovo treba razmotriti najracionalnije, da ovakve vrste proizvodnje budu na sistemima nabavke propisane zakonom u komercijalnom smislu da tako bude. Predsjednik Republike Srpske je istakao da podržava novo rukovodstvo, koje će se očigledno morati zadovoljiti proizvodnjom manjom nego što je planirano. 10% manje, prema riječima generalnog direktora Rudnika i Termoelektrane Gacko, nije tragično. Mi očekujemo da ćemo da ispunimo plan sa nekim umanjenjem od nekih 10%, što nije toliko tragično, jer smo ipak radili dosta dobro, obzirom da smo držali tu spremnost naših postrojenja, jer su radili dosta kvalitetno na održavanju i na obezbeđenju funkcionalnosti cijelog postrojenja. Naravno, mi očekujemo da ćemo i u narednom periodu postizati planirane količine energije, međutim to niko ne može da kaže unapred šta će da bude. Uporedo sa rješavanjem postojećih problema, Gačani traže partnera za izgradnju drugog bloka. U protekloj godini su se vodili razgovori sa više kineskih investitora koji žele da finansiraju ovaj projekat, a traže se oni koji mogu ponuditi najbolji model finansiranja. To će najvjerovatnije biti grupacija Smek Poli. Razgovaralo se sa više kineskih kompanija i trenutno smo u fazi razrade sa jednom kineskom grupacijom koju čini više kompanija, najmanje dvije, a možda će ih biti i više, koje su ponudile otprilike u tim preliminarnim razgovorima najpovoljnije modele finansiranja. I mislim da ćemo najkasnije do nove godine, ja očekujem i brže doći do, ajde da kažem, konkretizacije, odnosno potpisivanja nekih ugovora, već na usvojene modele koje je vlada Republike Srpske već razmatrala, ali i dalje razmatra, ovih dana treba da razmatra, donese konačnu odluku, usvoji taj model po kojem će biti finansirano i mislim da onda se stiču uslovi za potpisivanje ugovora o formiranju zajedničkog preduzeća koje će finansirati izgradnju Gacka 2. U Rudniku i Termoelektrani Gacko optimistični. Početak radova najavljuju za prvu polovinu naredne godine, a ulazak novog bloka u proizvodnju za 5 godina. S obzirom da je više puta u javnosti doveden u pitanje rad postojećeg, ne preostaje nam ništa nego da se nadamo da se neće obistiniti najgori scenarij o gašenju koji se s vremena na vrijeme plasiraju u javnosti. Bez obzira koliki grad bio, pijaca, pijačni dan i pijačni prodavci neizostavan su dio trgovačkog lanca. Negdje subota, negdje četvrtak, u opštini Gacko petak.
Dan kada Gačani iz najudaljenijih sela dođu da prošetaju gradom i nešto pazare. Međutim, ova pijaca nije kao u ostalim gradovima i opštinama. Prodavci zakupljuju dio asfalta i tu izlažu svoje proizvode. Svoju nazovimo tezgu pod vedrim nebom. Sami čiste od snijega, lišća i smeća. Ono malo tezgi u fazi su raspadanja, a neprijatni mirisi koji se šire iz obližnjeg toaleta vremenom su postali sasvim normalna pojava. Nadležni godinama obećavaju premještanje, a iz komunalnog preduzeća kažu njihova odgovornost je najmanja. I stari i mladi, otkako je opštine Gacko, ne propuštaju da se petkom prošetaju ulicama svoje opštine. Ono što je gotovo ritual je da prošetaju i nešto pazare na pijaci, ako se to uopšte može nazvati pijaca. Voće, povrće, sir, kajmak, meso, garderoba, zavjese, stolnjaci, vuna, opanci ili, kako bi naš narod rekao, sve. Od igle do lokomotive. To šta se sve može naći nije toliko neobično koliko je neobično što je sve to ni manje ni više nego izloženo na asfaltu. Svoj komad asfalta pronašla je i Brena Čorlija iz Bileće, koja na ovu pijacu dolazi već punih 25 godina. U njeno 75 godina starosti stalo je nebrojeno radnih sati provedenih na snijegu, kiši i velikom minusu. Ipak, kaže, nigdje nije kao u Gacku. Na ulici pod vedrijem nebo, kad pada kiša, pokrije ovo sve, ako nemamo kad strpati da popakujemo, onda pokriti. Nekad pokiši, svi mokri, dođemo ko čep. Ko čep, eto ti. A evo vidiš, pod vedrije nebo, nema ništa, a ja carinu nikad neće da prođe, plaćamo, eto ti. Ja mislim ovo je jedini grad sa ovakvim uslovima za prodaju. Znači, na ulici si, faktički moraš sam sebi da očistiš kad je snijeg, kad je jesen, lišće, kad opada. Znači, baš nikakvi uslovi. Pijacarina od 11 maraka nije zaobišla ni Rista Prtila, koji već godinama po neki dinar dođe iz Trebinja. On kaže da nije problem ni da plate više, samo da im se stvore ljudski uslovi rada. Plaćamo pijacarinu, šta plaćamo, vidite sami, znači na tezgi prodajemo, plaćamo pijacarinu, plaćamo sve, mi tražimo da nam daju uslove. A oni sve obećavaju. I od petka do petka obećavaju, bit će bolje, bit će bolje. Na temu nema ništa. Znači, ja apelujem na sve ljude ovdje i opštini, na sve ljude apelujem da daju uslove ljudima. Plaćam i ako nije bitno 5 maraka, 10 maraka, a da imam uslove. Da smo imamo pokrivenu, pa imamo pokrivenu tijezgu, ovdje, evo danas je minus 2 stepena, mi je pokriv postojeni. A nije briga za svakoga. Nadkrivenu tezgu ima Rade Brenjo iz Nevesinja, koji već 12 godina izlaže domaći sir i kajmak. Međutim, on kaže, ni od tezge nema neke vajde. Evo vidiš sama, ovo ti je higijena ravna nuli. Evo vidite sami, evo, lišće, blato, neperez, pijaca i tako. Evo WC iza mene, nema vrata, otvoreno, to je strašno, ovo nema nigde. Štaš, moraš. Na ovu pijacu mora i Vukosava Milošević. Ona je iz Gacka i za 22 godine, koliko je na usluzi svojim sugrađanima, kaže da ni za nju nikakvih uslova nema. Mo nekad nikakvih uslova i nemamo. Evo vidite da nam sama higijena nam nije pristupačna. Tako da, ali mi trpimo, radimo, pa šta ćemo. Uredno plaćate pijacarinu? Hvala Bogu. To nisu nama kriviti radnici koji naplaćuju, nego preduzeće ovo ne održava. To koje je odgovorno za to. Postavlja se pitanje ko je to odgovoran da održava pijacu kada je najmanja odgovornost komunalnog preduzeća. Što se tiče te pijace, prije 15 godina mi smo počeli vršiti rekonstrukciju, znači uređenje toga pijačnog prostora. I tada nam je rečeno iz opštine da ta pijaca će izmještati, što znači da se na tome i stalo. Šta je to? Mi smo tada počeli da radimo, znači, kompletnu podlogu gdje bi bila ograda, taj donji dio pijace, znači ona je bila u dva prostora, tako da bi donji dio pijace bio sa tezgama, a gornji dio pijace uradili bi se čvrsti objekti gdje bi se davali isto po zakupu.
Međutim, tada je to sugerisano nama i tu se stalo. Odradilo se samo ta podloga, mi smo nabavili te tezge i naravno to stoji kako stoji sada. Znači, nema ograde, može da uđe svak, da se baca otpad, da ulazi u WC. Znači, to je jedan prostor koji nije uređen, a treba je biti tada uređen i postoji projekat, znači, za tu pijacu i na tome se stalo, tako da mi danas čekamo da se nađe nama adekvatan prostor, jer taj prostor pijace je naše vlasništvo, znači da nam opština sutra iznađe taj prostor gdje bi se uredila ta podloga, ograda, dovele komunalije i onda bi mi pristupili daljem uređivanju toga prostora. Znači, može da uđe ko hoće i da baca i smeće i otpad bilo gdje. Ne vodi računa hoće li to odnijeti u kontejner ili u kantu za otpad, nego jednostavno baci tu. I to, ta slika ide na nas, a najmanji krivci mi smo u svemu tome. Istini za volju, na ovoj pijaci je prema riječima Alekse Zelenovića, načelnika odjeljenja za prostorno planiranje, urađeno nekih zahvata za vrijeme i posle rata. Međutim, bila je planirana za zelenu pijacu i za prodaju domaćih proizvoda. Obzirom da je umeđu vremenu pijaca narasla, malo je neki mini otvoreni tržni centar gdje se prodaje sve svašta čega nije prije bilo, dolazi do velikih potreba, pa smo ovim regulacijnim planom predvidjeli izgradnju jedne velike pijace, polunatkrivenog tipa, možda i natkrivenog i 60%. Bez obzira što je pijaca prerasla u tržni centar za sve i svašta, ipak ima nešto što se zove zabranjeni artikl. Ne smiješ svoju ni rakiju, ni vino, ni med, ni sjemenski krompir, ništa mi ne smijemo prodavati. A smijemo platiti, znači plaćamo. 18 godina dao sam im pare i pare i ja i Risto i svi mi ovdje, Hrajmine. To je strašno. Ništa, nikakve uslove nema. Jutro je bilo -2, a vjetar je kao da je -10. A kad je -15, to je nešto strašno. Nevjerovatno. Oni su nas, kako bi ja rekao to, doveli do toga da mi smijemo proizvoditi, ali ne smijemo prodavati svoje proizvode. Eto, još ja imam osjećaj, dogodine neće dati ni bijel luk, ni luk ovaj crveni, sve su zabranili ovdje. Idu inspekcija, njih dvojica tu, idu čitav dan, obilaze, zakrivaju se, da li mi prodajemo vino, rakiju, med. Ne smiješ ni kupus, smije kupus, sam ne smije onaj rasad. Rasad ne smije, ja. Rasad, kupus ne smije, pa paradajz, ništa ne smije. Ne smije se prodavati, ali se smije doći sad ranije i pripremiti se za novi radni dan. Ko je zima surova, snije bude po 5 metara visoko. I mi dođemo ovdje, prije na sat vremena što otvorimo, uzmemo lopate, ravnamo, grčemo, plaćamo pjacarinu. Niti ima WC-a, niđe, ništa, pod milim Bogom. Ova gatačka pijaca postoji još od vremena Kraljevine Jugoslavije. Mi ne znamo kako je ona tada izgledala, ali sigurno je bila bolja nego ova danas. Jer danas, kao što vidite, štandovi su propali, kupaca nema, prodavaca nema, a kako i ne bi kada su uslovi potpuno neljudski i nehigijenski. Tog vremena stare Jugoslavije današnji prodavci se ne sjećaju, ali se ipak sjećaju par godina unazad, kada je, objašnjavaju, bilo mnogo drugačije. Bila je nekad prodaja kad je bilo puno ovo gore, najbolja prodaja. Sad, evo, mogu čitav dan danas da bude na platim putni trošak. Prije 18 godina je bio bolji promet, pa smo nekad održavali, isto su zime bile. Bile su isto surove zime, ali bilo je puno, puno posla, više nego sad. Bilo je, zarađivali smo bolje, pa nismo ostali tako. Dugogodišnji problem izgleda mogao bi postati prošlost. Kako kažu u odjeljenju za prostorno planiranje, u narednom periodu pijačari bi mogli da se spremaju za selidbu. I to je na mjesto bivšeg skladišta trgovačkog gradskog polja. Zelenu pijacu mi moramo zadržavati do daljnjeg, a kada se pojavi investitor za izgradnju novog dijela, mi ćemo njemu odmah dati povoljno zemljište, daćemo mu okvire i urbanističko-tehničke uslove, šta treba raditi, daćemo odgovarajuću infrastrukturu i prilaze, i kada se pojavi taj investitor, da li je to komunalno preduzeće Komus, koje očigledno sa svim samo nije kadro to da uradi, ali radit će se najvjerojatnije po principu javnog privatnog partnerstva, pa će biti neki privatni partner, da kažem, sa parama i naša komunalna organizacija, da napravi novu pijacu i to bi bilo potrebno da se uradi u narednih godinu dvije dana. I dok se ne pojavi partner sa parama, pijačari ostaju na svom mjestu. A građani, prema Zelenovićevim riječima, slobodno mogu doći da se raspitaju šta će biti sa pijacom, jer naravno, ko pita, taj ne skita.
da treba da dolaze na naše javne rasprave, da prate naše planove. Kod nas je svaki reglasni plan na stalnom javu uvidu kod nas, mogu da dođe se informišu i da vide gdje šta dolazi i ne moraju da se pitaju hoće li ovdje biti parking, hoće li ovdje biti nešto drugo, sam ja čuo ovih dana i vjerujte mi da malo ko ima dosta, vrlo malo ozbiljnih ljudi koji dođu i pitaju kako ide ovo. Ono što je obećavajuće je činjenica da gradske vlasti trenutno vrijedno rade na projektu uređenja centra grada, pa je logično da ovakva pijaca ne dolazi u obzir. Kad je u pitanju centar, imamo tu čitav ovaj niz instrukcija, znači kad su u pitanju javne zelene površine i popločanja. Konkretno ova pijaca je spredila za popločanje sa nekim stepenastim prelazom, kružnim tokom do ovoga trga koji ide tamo iznad ove stare zgrade, ispod džamije i nadovezuje se na staru čaršiju koju treba opet kao staro urbano područje nekad vratiti u njeno doba, iskoristiti njene vrijednosti, staviti pod zaštitu, izvesti odgovarajuća popločanja, kladne mjenje kao što je bilo i tako dalje. Ne može to sve odjedno. Znači, ova pijaca je sad jedan popločani prelaz gdje je predviđena možda neka zanatska radnica ili trgovka kao privremeni objekat u modernom stilu koji će da ukrasi centar grada. Ima tu dosta još svojih popločanja, ali krenut ćemo od ovoga što kažem dogodne, od trga Save od Isavića, gdje se nalazi i crkva Svete Trojice, plato ispred opštine i najuži dio grada gdje ćemo uložiti preko 320.000 maraka iz ovoga kreditnog zaduženja i najvjerovatnije po potrebi još 150.000 maraka iz rente za buduću godinu, što će biti predmet usvajanja budžeta za 18. godinu. Što se tiče pijace, znači konačni neki datum, neko vrijeme od prilike ne možemo znati još uvijek. Pa evo da kažem, ako počnemo pripreme radove i oglasimo ovu parcelu novu na licitaciju i dodjelu, to je neki prvi korak. Kada se neko prijavi da uzme i kupi tu lokaciju, on će biti dužan po tom rješenju da u roku od godine dana počne radove, odnosno da ih završi u predviđenom roku. To je bilo najbolje. Ima tu puno faktora. Sad idemo i u fazu obilaznice. Dok se tih puno faktora ne posloži, pijačari ostaju na svojim mjestima i jedina im je sreća što naš narod još uvijek voli domaću hranu. Narod dolazi na pijac, kupuje otprilike domaće, narod više voli vego u marketima je to pretežno uvozna roba, ovo je domaći proizvod i narod dolazi da kupi domaće proizvode. Po starom dobrom običaju, Gačani su i ovaj petak došli na pijacu, nešto malo i pazarili, a sve u nadi da još jedan petak na minusu za ove prodavce ne bude uzaludan, ili bar, kako Brena reče, da može pokrpiti putne troškove. Poštovani gledaoci, bilo je to sve u ovom izdanju političkog magazina Trougao. Vidimo se za 15 dana sa nekim novim pričama. Sve sugestije, prijedloge i kritike šaljite nam na mail adresu trougao@herceg.tv. Do gledanja!